Imate li možda izazov s prihvaćanjem dijagnoze vašeg djeteta iz spektra autizma ili djeteta s bilo kojom drugom poteškoćom, ili imate li možda strahove od toga što će budućnost donijeti ili kako će se odvijati školovanjem vašeg djeteta? Imate li možda izazove sa ponašanjima vašeg djeteta ili vaše dijete se možda ne uključuje u interakciju s vama, ne prati vas, nema unutrašnju motivaciju izgrađenu? Ako imate jedno od tih izazova i ne znate kako dalje, ili ako ste edukator i vaš učenik, student ne uključuje se u interakciju s vama, ili imate li možda neka nepoželjna ponašanja u učionici, ili ne znate kako postaviti funkcionalnu komunikaciju s vašim učenikom ili studentom, dođete na moje radionice u Beogradu 16. i 17.11. Više o samoj prodaji ulaznica možete saznati na linku u opisu mog profila. Čekam vas, vidimo se u Beogradu.